Zbog neposredne blizine graničnih prelaza kroz Šid dnevno prođe više stotina kamiona, što uzrokuje propadanje kolovoza. Tokom leta urađena je rekonstrukcija dela državnog puta drugog A reda koji vodi kroz naseljeno mesto i to u dužini od 655 metara. Ovih dana rehabilitacija saobraćajnice se nastavlja i to iz pravca iz izlaza iz Šida prema graničnom prelazu Šid. Planirana rekonstrukcija biće izvedena na deonici puta dužine od 3,9 km. Predviđeni su radovi na ojačanju kolovozne konstrukcije, izrada novih asfaltnih slojeva u punoj širini, a izgrađena će biti i dodatna traka u zoni graničnog prelaza Šid u dužini od 600 metara. Usled navedenih radova za teretna vozila izmenjen je režim saobraćaja. Zbog radova na rekonstrukciji dela državnog puta od Šida do graničnog prelaza Šid Drumski obustavljen je saobraćaj za teretna vozila na izlazu iz zemlje. Što se tiče saobraćaja teretnih vozila na ulazu i saobraćaja za putnička vozila bilo na ulazu ili na izlazu, oni se odvijaju bez ograničenja. Teretna vozila se preusmjeravaju na druge granične prelaze i to na Sot i Ljubu prazna teretna vozila, a puna teretna vozila na Batrovce. Na Sotu i na Ljubi koji su u našoj nadležnosti trenutno nema većih zadržavanja. Za rehabilitaciju ovog dela saobraćajnice javno preduzeće Srbija putevi kao investitor izdvojilo je 130 miliona dinara, a izvođač radova je preduzeće Srem put iz Rume. Ako vremenski uslovi budu povoljni, planirani radovi biće završeni do 31. decembra ove godine. Na ovom delu radovi su obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom, a vozačima koji putuju u ovom pravcu preporučuje se da prilagode brzinu kako zbog radova, tako zbog pojave jutarnje magle i prisustva poljoprivredne mehanizacije.